Košarkaši Novog Pazara savladali su Vojvodinu sa 70-87 u meču 20. kola Košarkaške lige Srbije odigranom u Novom Sadu. Najefikasniji igrač crveno-belih u ovom meču bio je Aleksandar Šajer sa 10 poena, dok se u pobedničkoj ekipi istakao Aleksa Novaković sa 21 poenom. Borbu za opstanak u Košarkaškoj ligi Srbije Vojvodina nastavlja u utorak 18. februara protiv ekipe Tamiša.